i Bela Cimoka opada evakuisano 211 ljudi iz ugroženih naselja. Drina u porastu, nema opasnosti od izlivanja u zemnu toku. U Briselu se raspravlja o produženju mandata Peteru Fejtu. Na severu Kosova počinje vežba raspoređivanja 2 četak fora. 4000 pilota Lufthansa u štrajku, otkazane na desetine letova. Glavni zahtev bezbednosti, siguran posao. Odbranu titule na turniru u Dubaju, Novak Đoković počinje susretom sa Špancem Lopesom. Danas igra i Trojicki protiv Šitlera. Popodne na oblačenje sa kišom, prvo na jugozapadu, maksimalna temperatura od 7 do 13 stepeni. Dobar dan, gledate Vesti u podne, ja sam Roksanda Đorđević. Vodostaj Belog Timoka opao je za 40 centimetara. Iz nekoliko naselja do sada je evakuisano 211 osoba, a evakuacija i dalje traje, izjavio je komandir vatrogasne čete Zaječara Branislav Matić. Evakuisani su smešteni u Gamzigradskoj banji i bolnici, ali se većina odlučila da privremeni smeštaj nađe kod rođaka i prijatelja. Vodostaj Moravice, Đetinje, Skrapeže i Zapadne Morave, koje su u Požeškoj opštini poplavile oko 1000 hektara poljoprivrednog zemljišta, jutros je u opadanju. Republički hidrometeorološki zavod navodi da su granice vanredne odbrane od poplava prevaziđene na rekama Mlavi, Peku, Timoku, Đetinji i Čemernici uz tendenciju manjeg porasta. Granice redovne odbrane od poplava prevaziđene su na Velikoj Moravi, Ibru, Toplici, Tamišu, Brzavi, Neri i Starom Begeju sa tendencijom manjeg porasta. Na slivu Velike Morave i na slivu Save vodostaji su u većem porastu, na banatskim vodotocima u umerenom porastu, a na Tisi i Dunavu u manjem porastu. Nivo Drine takođe je u porastu, a prema podacima nadležnih službi nema opasnosti od izlivanja reke u donjem toku. U opštini Ubje zbog izlivanja reke Tamnave poplavljeno više od 3000 hektara oranica, a u nekoliko sela poplavljena su polja pod pšenicom. Očekuje se opadanje Tamnave. Šefovi diplomatije Evropske unije na zasedanju u Briselu treba da potvrde mandate specijalnim predstavnicima Evropske 27-orice u svetu. Zvaničici i savete ministara navode da to treba da obuhvati produženje šestomesečnog mandata posebnog izaslanika Evropske unije na Kosovu Petera Fejta, ali se njegovo ime i funkcije ne pominju u pripremnom dokumentu koji su dobili novinari. Izvori iz saveta ministara i španskog predsjedništva unije novinarima su rekli da se ipak očekuje da će mandat biti produžen Fejtu. Teška saobraćajna nesreća dogodila se noćas na austrijskom autoputu A21 i odnela je 6 ljudskih života. Prema podacima službe hitne pomoći, 16 osoba je teže, a 17 lakše povređeno. Sudar autobus nemačkih registarskih tablica, koji je prevozio 42 putnika sa Kosova u Nemačku i 2 kamiona rumunskog i slovačkog, dogodio se posle ponoći. 2 kamiona kretala su se u koloni, a na njih je naletao autobus, navode policija. 4 žrtve bili su putnici autobusa, a 2 putnici kamiona. Stotine letova nemačkog avioprevoznika Lufthansa danas su otkazane pošto je više od 4000 pilota kompanije počelo četvorodnevni štrajk. Lufthansa je saopštila da uprkos štrajku koji je organizovao sindikat pilota, leti na mnogim domaćim linijama i kraćim razdaljinama širom Evrope. Kompanija obično ima 1800 letova dnevno, a za danas je planirano 1000. Ali navodu Lufthansi, tokom dana će možda biti novih otkazivanja letova. Ukupno 94% članova sindikata pilota prošle srede glasalo je za stupanje u štrajk, tražeći da se plate povećaju za 6,4% i da se garantuje očuvanje radnih mesta u Nemačkoj. U vazdušnom napadu NATO snaga u Južnom Afganistanu poginule su 33 osobe, a 12 je ranjeno. Novi je bilans koji je saopštila Afganistansko ministarstvo unutrašnjih poslova. NATO je potvrdio da su avioni alijanse juče napali kolonu vozila, jer su verovali da su u njoj pobunjenici koji se spremaju za napad, da bi se kasnije ispostavilo da su u vozilima bili žene i deca. NATO nije saopštio broj žrtava, kao ni da li su svi koji su bili u vozilima bili civili. Afganistanska vlada i NATO započeli su istragu. Širi pregled vesti gledajte u nastavku na našem infokanalu.